Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron završio je dvodnevnu posetu Srbiji, a do aviona na aerodromu Nikola Tesla ispratio ga je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Rastanak dvojice lidera bio je srdačan, kao što je bio i sam doček visokog gosta iz Pariza. Vučić je Macrona ispratio u crveni tepih i postrojenu gardu Vojske Srbije. Macron je juče imao zvanične sastanke i druge aktivnosti kojima je pečat dalo njegovo obraćanje kod spomenika zahvalnosti Francuskoj i poruke srpskom narodu da su Francuskoj i dalje u srcu. Također, dvojica lidera odali su počasti braniocima Beograda i srpskoj heroini iz Balkanskih i Prvog svjetskog rata Milunki Savić. Danas, drugog dana posete, Macron je zajedno sa Vučićem razgovarao sa studentima iz regionalne kancelarije za saradnju mladih iz celog regiona. Nakon tog sastanka, za kraj posete, Macron je razgovarao i sa umetnicima i istaknutim javnim ličnostima naše zemlje koji predstavljaju sponu između Srbije i Francuske. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa šefom delegacije Evropske unije, ambasadorom Semom Fabricijem, sa kojim je razgovarao o evropskom putu Srbije, problemima u dijalogu Beograda i Prištine, sprovođenju političkih i ekonomskih reformi. Vučić je zahvalio na podršci koju Evropska unija pruža Srbiji, istakavši da je Unija najznačajniji spoljno-trgovinski partner sa kojim Srbija ostvaruje više od 60% robne razmene. Strateško partnerstvo vlade Srbije sa Vansi grupom je važno za budući razvoj vazduhoplovnog saobraćaja u Srbiji, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić na sastanku sa generalnim direktorom Vansi grupe Xavierom Juvijarom. Premijerka Brnabić istakla je u razgovoru da je koncesija za beogradski aerodrom Nikola Tesla od strane francuske kompanije Vansi prva velika koncesija u našoj zemlji i jedan od najvažnijih projekata čije je kompletiranje obeležilo prethodno godinu, saopštila je vlada. Ministarstvo odbrane demantovalo je danas pisanje pojedinih medija da će Srbija najverovatnije od sljedeće godine ponovo uvesti obavezno služenje vojnog roka. Uvođenje vojnog roka nije predviđeno u 2020. godini, kažu u Ministarstvu odbrane. Portparol Ministarstva odbrane i Vojske Srbije major Milan Gujanica rekao je za Tanjug da je vraćanje vojnog roka politička i ekonomska odluka. Ona ne može biti doneta bez uvažavanja svih faktora koji na nju utiču. Uvođenje obaveznog služenja vojnog roka nije predviđeno u 2020. godini i sva druga tumačenja su proizvoljna i senzacionalistička, kaže Gujanica. Sistem koji podrazumeva prekidanje programa Radija 202 i slanje poruke svim vozačima koji imaju upaljeno dugme na radioaparatu sa oznakom TA, primanjivaće se na autoputu i na magistralnim putevima kao što je Ibarska magistrala. Cilj projekta je da se poveća bezbednost u saobraćaju, ali i da se ova oblast zakonom bliže uredi, a sistem se sastoji od informacija koje MUP i javno preduzeće Putevi Srbije prikupljaju na terenu. Dugme TA ima većina radioaparata koji su ugrađeni u automobile posle 2006. godine. Novi pravilnik Ministarstva unutrašnjih poslova koji je stupio na snagu 18. jula predviđa da se sa brojem šasije ili motora koji je nečitljiv, zarđao ili izbledeo ne može proći tehnički pregled dok se vozilo ne podvrgne forenzičkom pregledu ili veštačenju pri Ministarstvu unutrašnjih poslova. To će, kako piše Kurir, koštati oko 30.000 dinara. Na celovečernjem koncertu u sredu će se u Staroj Pazovi predstaviti folklorni ansambl Liptar iz australijskog Melburna. Ansambl okuplja Slovake iz cele Vojvodine koji žive u Australiji, a na ovaj način neguju i čuvaju od zaborava svoju kulturu i tradiciju. Saradnja između ovog i folklornog ansambla Klasija Slovačko kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik postoji već i nekoliko godina, a Staropazovčani su gostovali kod njih 6 godina. Prilikom ovog dolaska u Evropu, folklorni
vokalni ansambl iz Melburna je učestvovao u Slovačkoj na festivalu u Djetvi, a u Srbiji će, osim nastupa u našem mestu, izvesti program i u Vojlovici, Bačkom Petrovcu i Kovačici. Na koncertu koji počinje sutra u pozorišnoj sali u 20 časova, pored gostiju nastupit će i dečje folklorne grupe i folklorni ansambl Klasje Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik. U sredu počinje Staropazovačko kulturno leto 2019 u organizaciji opštine Stara Pazova. Pored bogatog kulturno-umetničkog programa i niza muzičkih koncerata različitih žanrova za sve sugrađane, koje lokalna samouprava najavljuje povodom dolazećeg dana opštine, uskoro će u više mesta Staropazovačke opštine biti održano nekoliko koncerata narodne muzike. Prvo u nizu druženja je druženje sa popularnim pevačem narodne muzike Milanom Topalovićem Topalkom. Besplatan koncert u Novoj Pazovi počeće u 21 čas i to u centru na platou preko puta zgrade Doma zdravlja. Sutra pretežno sunčano uz lokalni razvoj oblačnosti, posle podne u planinskim predjelima retka pojava kratkotrajnih pljuskova, vetar slab i umeren, severozapadni, jutarnja temperatura 15 stepeni, maksimalna dnevna oko 27 stepeni. Bile su ovo vesti, hvala vam na pažnji.